Obezbiđenje i Miljana Kulić su razdvojili Maju Marinković od Filipa Cara, ali ona je uspjela da ga ogrebe u haosu koji se izdešavao danas. Miljana je urnisala Maju komentarima zbog toga što je uradila Filipu, a on je otkrio da mu je istu stvar radila i van zadruge. Prisjetimo se scene u hotelu. Bolesnica je bolesna, ja ću te izliječiti. Hajde priđi mi, govorila je Miljana. Kunem ti se u majku i sestru, ovo ti je posljednji put, ja vani nisam mogao da idem na intervjue, vidjet ćeš, od večera sam ispravan. Ovakva faca mi je bila i vani, nisam mogao da hodam, govorio je Filip Car. Tak i Anjušte nisu izliječili, ja ću da te izliječim, pričala je Miljana. Ma je nastavila da psuje Miljani, a Filip Car je rekao, ovo je posljednji put, ja ti se kunem.